Predsjedavajući Savjeta ministara BiH Denis Zvizdić ocijenio je da Evropska komisija treba da se uključi u traženje dogovora između Bosne i Hercegovine i Hrvatske o izgradnji Pelješkog mosta. Pozdravio je namjeru hrvatskog premijera Andreja Plenkovića da se razgovori o ovom pitanju nastave. Zvizdić je naveo da je dobio pismo Evropskog komesara Johannesa Hana u kojem ga upozorava da će Bosna i Hercegovina izgubiti sredstva Evropske banke ako do početka novembra ne bude usvojen zakon o akcizama. Pored toga, prijedlog zakona nije uvršten na današnji dnevni red Savjeta ministara, jer i dalje nema podršku u predstavničkom domu. Pozivam dakle sve one koji učestvuju u ovom procesu da uistinu budemo realni, da uistinu budemo ozbiljni, da konačnici poštujemo pravila struke i da definišemo tekst koji ima mogućnost da dobije većinu u predstavničkom domu.